Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji su u posljednja 24 sata potvrđena 7602 nova slučaja koronavirusa, među 26183 testirana uzorka. Od posljedica ove infekcije preminula je 31 osoba. Srbija je po broju zaraženih u evropskom vrhu jer, kako kaže predstavnik Svetske zdravstvene organizacije Marijan Ivanuša, nema dovoljno vakcinisanih ljudi, te postoji veliki broj ljudi osjetljivih na virus. Ivanuša je poručio da bi trebalo da se građani pridržavaju mera od ranije, kao što su fizička distanca, nošenje maske i higijena, ali i da svi zaraženi poštuju predviđen karantin. Epidemiolog Predrag Ko najavio da će narednih dana biti održana sednica kriznog štaba i istakao da je alternativa COVID propusnicama zatvaranje. Imunolog i član kriznog štaba Srđan Janković kaže za RTS da su COVID propusnice najefikasnije i najpravičnije rešenje. Ta mera bi se odnosila na kafiće, restorane, noćne klubove, ali definitivna odluka još nije doneta. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica u saradnji sa opštinom Stara Pazova sutra organizuje svečanu dodelu ugovora korisnicima subvencije za samozapošljavanje i poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica. Dodeli u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi prisustvovaće Darija Kisić-Tepavčević, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Inače, opština Stara Pazova i Nacionalna služba za zapošljavanje su u junu ove godine potpisale sporazum na osnovu koga su udružile finansijska sredstva za samozapošljavanje 22 nezaposlena lica i zapošljavanje 11 nezaposlenih poslodavaca sa teritorije ove opštine. Događaj je planiran za 10 časova. Sutra će u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi biti održana 12. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu se nalazi razmatranje izveštaja Mandatno-administrativne komisije o prestanku mandata jedne odbornice zbog podnete ostavke, zatim pretres odluke o izmenama i dopunama plana detaljne regulacije naselja Nova Pazova, predlozi rešenja o imenovanju direktora čistoće, vodovoda i kanalizacije i opštinske stambene agencije. Odbornici će razmatrati informacije o žetvi na teritoriji opštine Stara Pazova za 2021. godinu, a kraj sednice je rezervisan za odbornička pitanja i odgovore. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su AŠ starog 28 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo. Sumnja se da je napao 45-godišnjeg muškarca i preteći mu sa njegovog traktora ukrao motornu testeru, a potom mu drvenom daskom naneo povrede. Policija je pronašla motornu testeru i vratila je vlasniku. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Noćas je na kružnom toku kod Delezea na putu Nova Pazova Stari Banovci automobil udario u postament na ostrvu kružnog toka i oštetio slova iz natpisa Nova Pazova na njemu. Za sada nemamo informacije da li je bilo povređenih, ali je pričinjena značajna materijalna šteta na kolima. Uzrok udesa je neprilagođena brzina i nepoštovanje horizontalne signalizacije. Na istom mestu pre mjesec dana dogodila se slična saobraćajna nesreća u kojoj je poginuo motociklista iz Zemuna. Stručni radnici Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova danas su prisustvovali obuci posvećenoj izveštavanju o temama iz socijalne zaštite. Obuka ima za cilj unapređenje kvaliteta informisanja javnosti o delatnosti Centra za socijalni rad i pravima, merama i uslugama socijalne zaštite za različite korisničke grupe. Predavanje je održao diplomirani producent Miloš Lazić, direktor glavni i odgovorni urednik radiotelevizije Stara Pazova. Obuka je deo projekta Socijalna zaštita i mediji, koju podržava Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Dan tradicije koji se obeležava u okviru Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, Novopazovačka biblioteka Petar Petrović Njegoš posvetila je seminaru Tradicionalni muzički instrumenti nekad i sad. U prostorijama dečjeg odelenja deca su upoznala instrumente frulu, dudu, gajde, među njima i
diple, kaval, flautu, klarinet i harmoniku. Čuli su i kako zvuče kolubarski ves, keleruj, pesme i igre sa kosmeta, pembe. U ovoj nesvakidašnjoj muzičkoj radionici, osim radoznale dece, učestvovali su istaknuti muzičari Filip Jović Vujaković, master muzikolog iz nacionalnog ansambla Kolo, zatim Milorad Vrga, Nemanja Stojanović i Saša Mazinjanin, umetnici koji su prisutni u društvima i udruženjima koja neguju narodnu tradiciju. Stefanu Subotiću iz Belegiša za lečenje je potrebno još oko 240.000 evra da bi mogla da bude obavljena planirana terapija matičnim ćelijama. Stefan se i dalje nalazi u bolnici u Nemačkoj i zbog citomegalovirusa, visokog CRP-a, temperature, još uvek nije u remisiji. Planirana intervencija za 20. septembar mora biti odložena zbog spomenutih komplikacija, ali se od nje naravno ne odustaje. Humanitarna organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović vas poziva da se za Stefana ponovo udružimo i u Inđiji 26. septembra, kada će biti organizovana manifestacija slična onoj u Staroj Pazovi proteklog vikenda. I ne zaboravite, Stefanu možete pomoći slanjem poruke 360 na 30 30. Sutra ujutru i prepodne na severu i zapadu na oblačenje i osveženje mestimično sa kišom ponegde i pljuskovima sa grmljavinom koja će do kraja dana proširiti se i na ostale krajeve zemlje. Temperatura maksimalna dnevna od 25 do 31 stepen. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti za četvrtak 16. septembar. Hvala vam na pažnji.